Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine zvanično nije obaviješteno od kosovske vlasti o uvođenju carina proizvoda iz naše zemlje u visini od 10%. Odluka smatraju ovo ministarstvo je u suprotnosti sa pravilima CEFTA te ugrožava slobodnu trgovinu. Onog trenutka kada dobijemo zvaničnu odluku, daćemo odgovor kosovskim vlastima, tražimo od Evropske komisije da preduzme odgovarajuće mjere jer je ovo ozbiljno podrivanje smisla pravila i duha sporazuma o slobodnoj trgovini šest zemalja, CEFTA zemalja. Mislim da uvođenje takse od 10% na surobu koja dolazi iz Bosne i Hercegovine nema zaista nikakvo utemeljenje u bilo kakvim pravilima i ozbiljno narušava i ugrožava uopšte CEFTA sporazum. Evropska unija je brzo reagirala te poslala poruku u zvaničnoj Prištini da očekuje opozivanje ove odluke. Samim tim što je Kosovo član CEFTA sporazuma i kojim trenutno predsjedava, ova odluka je iznenađujuća, smatraju Evropskoj uniji. S druge strane, u Vanjsko-trgovinskoj komori Bosne i Hercegovine smatraju da se odgovorni ljudi s obje strane trebaju što hitnije sastati i dogovoriti način rješavanja problema zelenog kartona, što bi olakšalo izdavanje viza poslovnim ljudima Kosova. Moram reći da smo mi već izgubili značajan dio tržišta na Kosovu, naime neiznalaženje načina za olakšavanje prometa roba i ljudi sa Kosovom je dovelo nas u situaciju da gubimo tržište. Ovo će još dodatno opteretiti sve to. Međutim, Bosna i Hercegovina također je morala naći načina da prizna zeleni karton, da olakša izdavanje viza poslovnim ljudima u Kosovu, da lakše dođu u Bosnu i Hercegovinu, da lakše vršimo tu razmjenu ljudi, roba i svega onoga što nam može olakšati poziciju na tom tržištu. Dok Bosna i Hercegovina čeka zvaničnu odluku Kosova, iz Beograda su također reagovali te će Srbija do povlačenja ove takse prekinuti dijalog sa ovom zemljom. Predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić je poručio da postoji mogućnost recipročnih uvedenih mjera, ali da ipak očekuje da će Kosovo povući ovu odluku.